Badana kako sviram ovde, ja i Vesa, on jedan Vesa i ja, drugi Vesa čistim. Da dođeš. Dva dana nismo pipnuli violinu. Sad je uzao da svira posle 48 sati. A ja nisam ni pipnuo. Toliko od Boba na vazbu. Ko je najbolji violista na svetu? Pa dobro, to znaj naravno.